Jedan od najznačajnijih projekata za građane Šapca je izgradnja postrojenja za daljinsko grejanje na biomasu, trebao bi da počne sa realizacijom u oktobru 2017. godine i pružeće građanima najkvalitetnije grejanje po najnižim cenama, ističu upravi grada Šapca. Cilj ovog projekta jeste da dobijemo najbolje moguće grejanje po najnižim cenama. Građani će, pored građana koji bi, nadamo se, osetili finansijski efekat od izrade toplane na biomasu, očekujemo i da poljoprivrednici uspeju da plasiraju svoj agrootpad. Formira se znači tržište biomase na teritoriji grada Šapca. Studija GIZ-a je pokazala da na teritoriji grada Šapca postoji dovoljno raspoložive agrobiomase. U budućem periodu nas čeka nekoliko koraka vezanih za izradu toplane, pošto je zasnovana na javnom privatnom partnerstvu. Očekujemo da i Evropska banka za obnovu i razvoj uradi bankovnu i feasibility studiju i da nakon toga izađemo pred Komisiju Vlade Republike Srbije koja će nam dati saglasnost. Izgrađena toplana koristit će kao energente pored agrobiomase i mešavinu, odnosno miks agro i drvene mase. Inače, projekat koji su radili stručnjaci Nemačke kancelarije za tehničku pomoć i saradnju govore da je potencijal agromase na našim prostorima daleko veći od potrebnog, ističe energetski i gradski menadžer Slobodan Jerotić. Toplana bi trebala da bude snage 20 megavata na pragu postrojenja, što znači da biće dana kada toplana će moći sama da greje grad, biće dana naravno kada će morati da se priključe i postojeća postrojenja koja koriste prirodni gas kao gorivo. Očekujemo da godišnja proizvodnja toplotne energije iz ove toplane na biomasu bude oko 45.000 megavat sati, što je u odnosu na sadašnjih 60.000 megavat sati koliko proizvodi toplanski sistem, negde oko 75 do čak 80% u nekim momentima, zavisno od realizacije drugih projekata koji se tiču energetske efikasnosti. Početak rada novoizgrađene toplane na biomasu planiran je za oktobar 2018. godine.